Vojni gubici Kijeva od početka 2024. godine premašili su 71.000 ljudi i 11.000 jedinica različitog naoružanja, što je skoro tri puta više nego u istom periodu prošle godine, izjavio ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Generalno gubici oružanih snaga Ukrajine u ovom periodu, odnosno od početka ove godine, premašili su 71.000 ljudi i 11.000 jedinica različitog naoružanja, što je skoro tri puta više od cifara za isti period prošle godine, rekao je Šojgu na sastanku vojnog vrha. Ruske snage su od početka 2024. godine uništile 4 tenka Abrams, 5 Leoparda, 6 višecevnih sistema HIMARS i 5 sistema Patriot u Ukrajini. Po njegovim rečima, zbog specijalne vojne operacije, Južni vojni okrug će dobiti više od 16.000 jedinica naoružanja i vojne tehnike, a završava se i izgradnja više od 360 objekata vojne infrastrukture. Na jugozapadnom strateškom pravcu ostaje teška situacija u vezi sa izvođenjem specijalne vojne operacije u Ukrajini. U ovim uslovima Južni vojni okrug nastavlja da povećava svoje borbene sposobnosti, objasnio je Šojgu.